Na poziv predstavnika Svetske organizacije Slobodnih zona u okviru proslave desetogodišnjice dodeljeno je priznanje Slobodnoj zoni Pirot za promociju misije i unapređenje Slobodnih zona na nacionalnom i međunarodnom nivou. Velika nam je čast da budemo deo Svetske organizacije Slobodnih zona što smo primili ovo prestižno priznanje za dosadašnji rad, izjavio je Vladimir Ilić, izvršni direktor Slobodne zone Pirot. Na ovom najvećem i najznačajnijem kongresu Slobodnih zona održanom u Dubaju, koji je okupio veliki broj učesnika, zahvalnicu je dodelio dr. Mohamed Al-Zaroni, predsjedavajući Svjetske organizacije slobodnih zona, a među učesnicima bili su i Gerhard Schroeder, bivši kancelar Nemačke, Manuel Tovar Rivera, ministar spoljnih poslova Kostarike, Jim Hageman Snabe, predsjedavajući Simensa. Na kongresu su napravljeni mnogobrojni B2B sastanci i kontakti sa predstavnicima slobodnih zona i kompanija sa ciljem uspostavljanja saradnje. Izvršni direktor slobodne zone Pirot Vladimir Ilić je zajedno sa Jasminom Tambuk, direktorom uprave slobodne zone Srbije prisustvovao i ministarskom sastanku. Imali smo priliku da vidimo najveće dostignuće i trendove slobodnih zona i da čujemo o budućnosti logističkih lanaca, tehnologije iz oblasti financija, budućnosti energenata, proizvodnje, digitalizacije, veštačke inteligencije, inicijative za unapređenje poslovanja kroz slobodne zone, dodao je Ilić.